kraju 2-2 uz gol Osmana Bukarija u finišu utakmice. Zorić. Ona pokušava sahli loptom da uposti Čolovića. Čolović ostaje na nogama. Čolović, Glazer interveniše. Prva opasnost ispred gola Crvene zvezde. Iskoristio je pre svega hitrinu Stefan Čolović. Sahli baš tako, ali pravu Glazera. Kanga, Ivanić. Zaustavio ga je Zorić. Ponovo Kanga, Ivanić. Ivanić. Evo prilike, Ivanić, šansa je! Nema gola! Nema gola, skočili su sa klupe Radničkog, smatraju da je ovde Mijailović napravio prekršaj. Gledamo najbolju priliku do sada za Crvenu zvezdu i to onaj bon akcija kada je odbranio Leković. Evo šanse na drugoj strani, Gluščević, Radnički vodi. Mnogo prostora za fudbalere Radničkog, iskoristili su to na najbolji način. Velika radost domaćih navijača, u Kragujevcu je 1-0. Jedna ozbiljna šansa, Mijailović. Intervenisao je Mitrović, pa onda Sahli, prilika da Radnički napadne preko Čolovića. Čolović, Činedu, Činedu, izbacio je Đigu, kakva šansa za Kragujevčane. Nesebičan je ispao Činedu, ali slaba uteha. Opet dovoljno da... I ponovo pas koji dugo putuje. Evo ga još jednom Hwang. Na boku je Bukari za NDI-a. Evo šanse, evo i gola Olajinka. Peter Olajinka za 1-1 u Kragujevcu. Kažnjen pre svega Činedu od pre 60-ak sekundi. Onaj njegov promašaj ili želja da bude nesebičan. Olajinka postiže pogodak. Skočio je Mitrović. Kreće Olajinka. Olajinka, Bukari. Da, je vratio loptu u 5 metara. Tamo je bio NDI. Međutim, pušta igru Novak Simović. Ide lopta za Olajinku. Lučić. Lučić. I dalje Lučić. Kakva šansa. 2-1. Pogađa još jednom Peter Olajinka, ali arhitekta akcije Vladimir Lučić. Zorić. Čolović. Čolović, Sahli. Sahli. Šansa je 2-2 Činedu. O, kakvo poluvreme u Kragujevcu. Želeo je Sahli da završi akciju. Ispostavilo se da je za Radnički pronađeno najbolje rešenje, a to je da pogodi Činedua. Četvrti gol ove sezone za ovog momka. Opet imamo nerešen rezultat. Dragović, Lučić. Za trenutak Ristić, Lučić ponovo. I dalje Lučić, asistencija za NDI-a. Na vreme je krenuo Leković i došao do lopte.
NDI, Hwang. Ide lopta ka Ola Inki. Ola Inka, Lučić. Lučić, Hwang. Hvata Leković. Već igra dalje, Lučić pa Kanga. Dragović, Dragović! Novi pokušaj, nisu baš česte situacije da smo gledali Dragovića u dresu. Hwang pa Ola Inka. Leković, Ivanić, Ivanić, kakvi potezi, 3-2. Mirko Ivanić, kakva minijatura. Pa najbolji majstori malog futbala ili futsala da mu pozavide. Ponovo vodi Crvena zvezda, finiš prvog poluvremena. Dugo nismo gledali ovako uzbudljiv meč, naročito u duelima eto Radničkog i Crvene zvezde. Sve ovdje i dalje otvoreno, ali kakvi potezi Mirka Ivanića. Opet Lučić asistent, ali sve je uradio Mirko Ivanić. Novak Simović svira kraj, odlično prvo poluvreme. Ivanić. Hwang ka Ivaniću. I dalje Ivanić. Ovog puta ga je zaustavio Leković. Čolović nije pogodio okvir gola. Kanga. Dolazi lopta do Hwanga. Kanga izblokiran. Brzo se pridigao Činedu koji je bio u bloku u ovom udarcu. Greše igrači Radničkog. Bukari, Ivanić zadužen za prelepe golove danas u Kragujevcu. Mirko Ivanić, Zvezda ima +2. Još jednom napad Crvene. Glazer pokušava i uspeće da dođe do lopte. Mijailović. Mijailović i dalje. Opasno je bilo pred golom Radničkog. Na kraju je Jovanović izbacio loptu što dalje od svog gola. Ostaće ono u posledu. Lučić pa Kanga, Dragović. Gubi loptu Zvezdin kapiten, ide Zorić. Zorić i dalje. Ide lopta preko gola. Bez... Lučić. Za Degeneka ima prostor ispred sebe. Stamenić. Lopta kod Stamenića, spoljni deo mreže, pogađa reprezentativac. Stefan Mitrović ide kod Dragana Stojkovića, sa mladom reprezentacijom bit će Vladimir Lučić. Poziv za omladinsku selekciju dobili su Mijatović, Šivić i Nedeljković. Napad Radničkog, Zorić, gol je! 4-3 i još 3 minuta drame u Kragujevcu. Pustila se i odbrana Crvene zvezde, kažnjava to Luka Zorić. Čolović, kraj, nema više vremena. Novak Simović je dao znak da je utakmica završena.
Dolazi Zvezda do 3 boda, Radnički ostavio veoma dobar utisak, 7 golova u Kragujevcu, na kraju 4...